Članovi udruženja veterana rata od 92. do 95. godine Lukavac u petak 8. jula u 7 sati ujutru ispred zgrade općine Lukavac organizovano će krenuti prema Nezuku kako bi se i ove godine pridružili Maršu mira. Za ovaj pohod se prema informacijama iz organizacionog odbora do sada prijavilo 3500 osoba. Marš mira 2016. godine je pored čina ukopa žrtava jedna od glavnih aktivnosti u sklopu obilježavanja 21. godišnjice genocida nad Bošnjacima Srebrenice. Iako je bilo određenih problema zbog dionice, za koju su postojale indicije da bi mogla biti minirana, trase i kampovi već su spremni, a organizatori su uradili sve kako bi učesnicima olakšali kretanje po stazi. Program Marša mira počeće izložbom fotografija iz proboja juli 95. održavanjem okruglog stola te vjerskim programom 6. jula u Nezuku, dok će kolona iz Nezuka prema Potočarima krenuti 8. jula u jutarnjim satima. Na potezu od Nezuka kao polazišta pa do Potočara kao odredišta, učesnici prolaze maršutom Nezuk, Baljkovica, Parlog, Crni vrh, Snagovo, Liplje, Jošanica, Donja Kamenica, Bakrači, Glodi, Udrč, Cerska, Kaldrmica, Đugum, Mravinci, Burnice, Kameničko brdo, Ravni Buljim, Jaglići, Šušnjari, Budak, Potočari, Memorijalni centar. Za kolektivnu dženazu 11. jula u Memorijalnom centru u Potočarima do sada su spremni posmrtni ostaci 127 žrtava, među kojima je 12 maloljetnika. Najmlađa žrtva je 14-godišnji Avdija Emina Memić. Njegovi posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici Kamenica na području Zvornika, a bit će ukopan zajedno sa svojim amidžom Abdurahmanom i njegovim maloljetnim sinom Halimom, koji je imao 16 godina kada je ubijen. Najstarija žrtva je Mustafa Hajre Hadžović. Rođen je 1918. godine, a njegovi posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici Kamenica Zvornik. Do sada je u Potočarima ukopano 6377 žrtava.